Na međuentitetskoj liniji u Velečevu vidjeli smo jedan autobus koji je iz Sarajeva išao za Bihać, ali u njemu nije bilo migranata. Posljednja grupa migranata na ovu lokaciju stigla je autobusom nekoliko sati nakon ponoći. Ne mogu naprijed, ne mogu nazad. Ostaju na ničijoj zemlji. Misao, odnosno cilj ove odluke je u stvari bio da se ti ljudi znači zaustave i po njihovom nekako da se vraćaju nazad. Međutim, transport i bilo kakav organizam prijevoz nije omogućen. Dakle, ljudi se samo zaustave i njima se sugeriše da idu nazad. Ali kako? Na koji način? Na koji način sada da se oni vrate nazad? Ako nemaju novac za kartu, njih nijedan prevoznik neće uzeti nazad. Znači, da pješke se upute, policija Republike Srpske ih dočeka gore, čak i sa dugim cijevima i vrate ih nazad. Ako krenu pješke da se upute prema Bihaću, policija ponovo hvata i vraća ih nazad. Ovdje trenutno boravi 65 migranata, njih 50 su samci. Međutim, ova improvizirana baraka koju vidite iza mene je krov nad glavom za 6 porodica. Međutim, brojke migranata na ovome mjestu ovdje iz dana u dan se povećavaju. A tih 6 porodica ima 15 članova, 6 je djece od kojih najmlađe ima tek 2 godine. Nema sanitarnog čvora ni mjesta gdje bi se barem mogli okupati. A hrane se lunch paketima. Dodatne komplikacije donosi izuzetno toplo vrijeme. Pogledajte, danas imamo preko 35 stepeni, mi nemamo ušte hlada. Znači, djeca su dobila osip, dijareju, sve zbog toga, zato što se nalaze ovakvim uslovima kakvim se nalaze. Pet dana sam ovdje, nema nikakve pomoći. Mi želimo u kampu Bihać, ali nema sada ni AJM-a, ni bilo kakve pomoći. Molim vas da nam pomognete, barem zbog naše male djece. Za ostale migrante postoji 30 improviziranih mjesta za spavanje. Drugi spavaju pod otvorenim nebom pored ceste. Među njima je i Osman Ali, migrant iz Pakistana koji putuje već 8 godina. Duže od godine je u Bosni i Hercegovini, a kad je zatvoren kamp Vučjak, premješten je u Blažuj koji je, kako kaže, uslovan za migrante, ali je daleko od granice, a time i željene Italije. Come morning time from Sarajevo. Jutro sam došao iz Sarajeva, želim ići u Bihać, ali nas je policija zaustavila i rekla da idemo nazad. Ovako ovdje ne možemo ni lijevo ni desno, jer nas pokupe i vrate nazad. Maybe 2 days ago. Prije 2 dana kupio sam kartu i krenuo u Bihać. Prošlu noć nas je policija zaustavila i rekla da pokažemo dokumente. Nisam ih imao i rekli su mi da izađem. Pošto autobusi i dalje dovoze migrante u Unsko-sanski kanton, kantonalni premijer Mustafa Ružnić napominje da bi kantonalna inspekcija trebala narednih dana izaći na teren, odnosno na punktove gdje policija, a često i građani dežuraju i sprečavaju dovoz migranata. Kada će i hoće li državne vlasti pronaći rješenje za migrantsku krizu u Unsko-sanskom kantonu prije nego što se situacija dodatno pogorša, i dalje je neizvjesno.